Predstavnici Evropske zelene partije predali su danas izbornu listu i potrebnu dokumentaciju opštinskoj izbornoj komisiji u Bogatiću. Lista Aleksandar Firaunović, Evropska zelena partija, je do sada četvrta po redu lista kandidata za odbornike u Skupštini opštine Bogatić, a na njoj se nalazi 14 pretendenata na odbornička mesta. Pre svega, hteo bih da napomenem jednu jako bitnu stvar, a to je da mi zeleni ovde na nivou opštine postojimo od 2012. godine i da, iako nismo imali ni jednog odbornika, iako nemamo zaposlene ljude u lokalnoj samoupravi, mi rešavamo mnoge probleme i mnogi ekološki problemi su rešeni na inicijativu nas. I svo to vreme, uz dosta truda i muke, mi nismo odustali, niti je bilo kakav problem smetnuo nas sa našeg puta. Isto želim da napomenem da nakon ovih izbora će biti jedinstvena prilika da zeleni po prvi put u lokalnoj samoupravi imaju svoje odbornike. To će nama mnogo značiti. Bićemo još vidljiviji, bićemo direktniji i moći ćemo da se suočimo sa problemima oči u oči i uz pomoć svojih odbornika da ih rešavamo brže i efikasnije. Mi ćemo veliki akcenat staviti svakako na ekologiju i zaštite životne sredine, ali pored toga mi ćemo se svakako baviti ekonomijom, cirkularnom ekonomijom i veliki akcenat također stavljamo na poljoprivredu. Tačno, organsku poljoprivredu, jer pokušat ćemo na taj način da mlade na neki način sačuvamo da ostanu u svojim selima, jer Mačvansko selo je poprilično oronulo, sve više mladih odlazi u grad i mislimo da je organska poljoprivreda budućnost. Pozivam ovom prilikom sve građane opštine Bogatić da na prestojećim lokalnim izborima glasaju za Evropsku zelenu partiju i za listu Aleksandar Firaunović, Evropska zelena partija pod rednim brojem 4. Članovi Evropske zelene partije navode da društveni i ekonomski razvoj u mnogome zavise od ekoloških resursa, a zadatak svakog pojedinca jeste da odgovornim ponašanjem sačuva budućnost i zaštiti nasleđe za nove generacije. Mi smo grupa ljudi koja se politikom bavi na jedan sasvim drugačiji način. Posla u ekološkom smislu ima svuda oko nas i mi ćemo se truditi da sve svoje ideje sprovedemo u delo. Naravno, za to će nam biti potrebna podrška naših građana. Zato ovim putem pozivam sve koji veruju u naš rad da 21. juna 2020. na glasačkom listiću lokalnih izbora zaokruže broj 4. Jedan od konstantnih problema kod nas u opštini su divlje deponije i neadekvatno odložen animalni otpad, za kojim ćemo se mi zeleni zalagati da se to na adekvatan način skladišti, jer i sami znamo kako to utiče na zdravlje ljudi i na životnu sredinu. Konkretno, najveće divlje deponije su u Badovincima na obali reke Drine. Maksimalno ćemo se tu ruditi da učistimo, da utičemo na svest ljudi, da se to skladišti na adekvatan način kako ne bi uticalo loše na nas. Ovu listu svojim potpisima podržalo je 437 birača. Novajlije na političkoj sceni u Bogatiću, Evropska zelena partija, uz svu neophodnu dokumentaciju opštinskoj izbornoj komisiji predali su i predlog za utvrđivanje položaja političke stranke nacionalne manjine, stoga je predsednik opštinske izborne komisije naveo da će, u skladu sa članom 24 Zakona o lokalnim izborima, odluka o proglašenju liste biti doneta u roku od 24 časa. Izborna komisija proglašava izbornu listu odmah po prijemu izborne liste i odgovarajuća dokumentacija, najkasnije u roku od 24 časa od dana prijemu izborne liste. Dakle, mi ćemo u roku od 24 časa, dakle, odlučiti o proglašenju izborne liste.